Poštovani gledatelji, ponovo smo tu i sada ćemo upravo saznati iz prvog bloka kako su to naši takmičari davali bod plus, bod minus, da li su se držali one famozne rečenice možeš ti to puno bolje ili šta su već nalazili druge razloge, saznat ćemo upravo sada. Evo ovako, ove sedmice za bod minus sam se odlučio za Muharema Draganovića. Brate, nije to bilo to. A za bod plus sam se odlučio da dam Harisu Mujeviću. Sve, i scena je bila ekstra i pjevanje, znači sve na svom mjestu, brate, svaka čast. Bod minus ove sedmice dajem Enisu Kaplanu, a bod plus Danielu Džafiću, mislim da nije to bilo za petice. Svoj bod plus dajem Samiru Alebiću zato što mi je pjevao veoma dragu pjesmu i svidjelo mi se kako je to radio i smatram da nije ocjena ona koju je dobio, nije zaslužio. Bod minus dajem na... Kome dajem bod minus? Nailu. Nije mi svidjelo kako je sinoć otpjevao pjesmu. To je to. Ovako, ove sedmice svoj bod plus dajem Adisu Škalji, a svoj bod minus dajem Adisu Lizovu. Bod plus dajem Adisu Škalji zato što je konstantno dobar i svidio mi se njegov scenski nastup, interpretacija pjesme, a nažalost po prvi put bod minus dajem mom bratu Enisu Kaplanu. Otpjevao je dobro, ali je imao problema sa dikcijom cijelo vrijeme i intonacijski nije bio dobar. Zanimljivih komentara je bilo od strane takmičara, tek da vidite kakvi će sada biti. Pozdrav Raja. Evo ovako ove sedmice. Bod minus ide Ahmetu Orahovčiću. Znam Mensura i znam kako to on iznese. Falo je tu malo ekspresije, malo snage. Malo je bilo slabije. A bod plus ide Anesu Ibršimoviću, kao uvijek. Super je. I sinoć je to pokazao i dobio sve 3 desetke. Lijep pozdrav. Dobro večer. Večeras bod minus dajem mom imenjaku Adisu Lizovu. Mislim da je stvarno loše otpjevao. A bod plus naravno Slađa kao i uvijek. Najbolja je. Bod minus ove sedmice ide Nailu Bašanoviću. Žao mi je, inače je vrlo dobar. Međutim, sinoć mi se nisu svidjeli krajevi. Možeš ti to ispraviti i ispravi. A što se tiče boda plus, onako po meni je bio fascinantan sinoć Emir Aličković. Mlada snaga, mlada nada, super. Super si bio, interpretacija odlična i scena je bila sa onako divna. Tako da od mene dobivaš bod plus. Bod minus ove sedmice dajem Enisu Kaplan, a bod plus Emir Aličković, svidio mi se njegov scenski nastup cjelokupan. To je to. Bod minus ove sedmice ide za Adisa Lizala, a bod plus za Adisa Škalju. Zanimljivo, zbrajaju se bodovi plus i bodovi minus za naše takmičare. Mene već siguran sam zanima ko će to dobiti bod plus, a ko će to dobiti bod minusa. Ne možemo to saznati dok ne pogledamo treći krug nominacije. Evo ovako, ove sedmice bod plus ide Amari, koja je pored sve svoje prehlade i same bolesti uspjela da iznese pjesmu fenomenalno uz sam scenski dojam, styling i također sve pohvale za produkciju za stage. A ove sedmice minus dajem Emiru iz razloga što je izabrao jako emotivnu pjesmu i sam taj aranžman iziskuje mnogo više nego što je on uspio da da, ali bit će bolje. Ćao, ovaj put kratko bod plus dajem Slađi, a bod minus Leli Zvuku. Ove sedmice bod plus dajem Slađi Hodžić, djevojka je perfektna svaki put, a bod minus dajem Muharemu Draganoviću. Dobro večer. Ovako, ove sedmice bod plus Harisu Mujeviću. Bio mi odličan sinoć, super mu je i pjesma legla i mada se on žalio nešto na maticu, ali i matica je bila dobra. Sve najbolje mi nekako zvuči od svih nas sinoć. A bod minus, nažalost, Muharemu, estradi, nerado, ali da se malo popravi. Sad je već nezgodno, svi su dobri pa ne znam čovjek kome dati. To mi nekako, meni bar se nije svidio sinoć. Bod plus za sinoć izbiru dajem Harisu Mujeviću, svaka čast, brate, podrvo si. A bod minus dajem Enisu Kaplanu, možeš ti to puno bolje igrati. Dobro, idemo brzo i sa ovom četvrtim blokom nominacije.